Građani Moravičkog okruga danas će glasati na parlamentarnim izborima, dok će se u Čačku, Gornjem Milanovcu i Vanjici birati i novi sazivi lokalnih skupština. Pravo glasa u okrugu ima 174.155 građana, a oni će svoje pravo moći da ostvare na 270 biračkih mesta. Na području Čačka pravo glasa ima 96.576 punoletnih građana. Glasanje je moguće na 104 biračka mesta kao i u okružnom zatvoru. Na lokalnim izborima u Čačku učestvoje sedam izbornih lista koje su predale stranke i grupa građana. Pravo glasa na današnjim izborima u Gornji Milanovcu ima 35.973 birača, a glasanje će se obaviti na 66 biračkih mesta. Na lokalnim izborima u toj opštini građani će moći da biraju između četiri liste. Na području Ivanjičke opštine pravo glasa ima 25.628 birača. Glasanje će se sprovesti na 57 biračkih mesta. Građani te opštine imaju mogućnost da biraju između pet izbornih lista koje su kandidovale svoje predstavnike za odbornike u lokalnom parlamentu. U opštini Lučani danas će biti održani samo parlamentarni izbori, pošto su građani odbornike lokalnog parlamenta birali krajem 2018. godine.